Neki ljudi skoro svako jutro mogu detaljno da izvještavaju koje su priče i snova doživjeli tokom noći. Za mnoge druge, s druge strane, san izgleda uglavnom bez događaja. Rijetko se mogu sjetiti sna. Francuski istraživači su sada istražili kako se moždane funkcije ova dva tipa razlikuju. Bili su u mogućnosti da pokažu da su određene regije mozga koje igraju važnu ulogu u obraćanju pažnje na vanjske podražaje, posebno aktivne u tipičnim osobama koje se sjećaju snova. To bi moglo dovesti do češćih budnih stanja tokom spavanja u kojima se snovi pohranjuju u memoriju. Bez obzira da li se toga sjećamo ili ne, svako sanja u određenim fazama svoga sna. Ali zašto postoje ove dvije vrste pamtitelja snova? Dobri pamtitelji i loši pamtitelji. Istraživači pod vodstvom Pierine Ruby iz Centra za neuronaučna istraživanja u Lyonu već neko vrijeme istražuju ovo pitanje. Početkom prošle godine već su mogli da pokažu da se dobri pamtitelji snova bude duplo češće tokom spavanja od loših pamtitelja. Također intenzivnije reaguju na slušne podražaje, kako tokom spavanja, tako i u budnom stanju. Pretpostavlja se da ovi faktori dovode do pojačanih kratkih faza buđenja. U tim jedva primjetnim prekidima sna, uspomene na sanjanje se zatim utiskuju u pamćenje, objašnjavaju istraživači. U svojoj trenutnoj studiji, Ruby i njene kolege željeli su detaljno istražiti funkcije mozga koje razlikuju dobre i loše pamtitelje snova. Da bi odgovorili na ovo pitanje, ispitali su moždanu aktivnost 41 učesnika studije u stanju budnosti i sna. Istraživači koriste takozvanu pozitronsku emisionu tomografiju, metodu snimanja koja može pokazati biohemijske i fiziološke funkcije u obliku slika u presjeku. Ispitanici su kroz ankete raspoređeni u dvije kategorije sanjara. 21 dobrog sjećanja noćne epizode mogu pamtiti u prosjeku 5,2 dana i 20 loših sjećanja kojima san ostaje u sjećanju samo 2 puta mjesečno. Poređenja skeniranja mozga pokazala su da su kod dobrih pamćenja snova dva područja mozga bila relativno aktivna i u budnom i u stanju spavanja. Medijalni prefrontalni korteks i temporoparijatalni spoj. Ovaj nalaz se dobro uklapa sa rezultatima ranijih studija istraživača, jer je već poznato da ova područja mozga igraju ulogu u pažnji na vanjske podražaje. Ako su aktivni, vjerovatno osiguravaju da jače reagiramo na vanjske podražaje tokom spavanja i buđenja. Osim toga, prema naučnicima postoje izvještaj da oštećenje ove dvije regije mozga može dovesti do toga
da ljudi ne mogu dobro pamtiti snove. Naši rezultati sugeriraju da se dobri i loši pamtitelji snova razlikuju po učestalosti faza pamćenja, to jeste buđenja tokom spavanja, rezimira istraživački tim. Veoma efikasna metoda, posebno za osobe koje teže pamte snove, jeste svjesno prekidanje uobičajenog vremena spavanja. Postavite budilnik da zvoni svaka 2-3 sata. Postoji relativno dobra šansa da ćete se probuditi ubrzo nakon ili tokom REM faze sa snom kao cjelinu u vašem sjećanju. Broj prekida spavanja birajte sami. Ja sam počeo sa 3-4 prekida po noći. Pomoću ove metode uspio sam zapamtiti do 6 potpunih snova. Za mene je to jedan od najefikasnijih i najbržih načina za unapređenje pamćenja snova. Za vođenje dnevnika snova ne želim ništa govoriti, jer je to svima jasno koji se bave imalo snovima. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!